Vreme u Srbiji će u četvrtak ujutru biti oblačno, ponegde i dalje sa slabim snegom. Tokom dana očekuje se razvedravanje, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Jutarnje temperature kretaće se od minus 6 do minus 1 stepena, najviše dnevne od 0 do 4 stepena. Srbiju do kraja nedelje očekuje mraz manjeg ili većeg intenziteta, a u petak je moguće da temperatura ponegde padne i do minus 10 stepeni. Za četvrtak se očekuju i nešto povoljnije biometeorološke prilike. Ipak oprez se savjetuje osoba sa labilnim nervnim sistemom i cerebralno-vaskularnim bolesnicima. Moguće meteoropatske reakcije su promenljivo raspoloženje i glavobolja. Savjetuje se slojevito oblačenje kao i oprez u saobraćaju.